dolazi i ljubav prema čovjeku, neka duhom će do milice oprosti što si zgrešila, i ja ne stojim svešnim klaškom da opraštam i razrešavam te svi tvoje grehova, u ime Oca, Sina, Svetoga Duha. Amin. Oh.
tijela koje je hram Duha Svetoga. Kako bismo mogli naći pravu meru svega prolaznoga, poštovati bližnjega, njegovu slobodu, svetinju, opštega i zajedničkoga dobra kao ličnih potreba. Stoga, deco naša duhovna, poštujte i čuvajte svetinju braka, jer je ona temelj zdrave i nerazozive porodice. Čuvajte u ljubavi tajno života koju je svetio sam Bog. Prema statističkim podacima, svake godine u Srbiji nestaje čitav jedan grad. U svetlosti Hristovog vaskrsenja svako začeće da zavlada mir svuda odakle je proteran na prvome mjestu u našim srcima, našim domovima, ali i u cijelome mnogostradanom svijetu. Svako poručuje, vi ste svetlo svijetu, radujte se paskalnome radošću, jer Gospod želi da radost naša bude potpuna. Sa verom i nadom molimo se Bogu da obriše svaku suzu sa lica njihovi. Neprestano sastradavamo sa sveštenstvom i monaštvom, sa našim vernim narodom i decom Kosova i Metohije, koji su naša savjest i bez kojih je srpska duhovna svijest slaba i ništava. Okrepljeni vašom snagom i odlučnošću, neprestano prinosimo koleno prokojene molitve da istrajete i da na svim kosovskim zajednicama narod utemeljiše ne u glavnom kamenu vaskrsnome Hristu. Obraćamo se svim našim sinovima i kćerima, duhovnoj deci naše crkve, jednim srcem da kličemo i radosno kažemo Hristos vaskrse. Hristos Thank you.
sveti i pravedni Bog Otaca, Joakima i Jane, i svi sveti danas pomiluj i spase, kao blag i čoveko ljubim Bog. Hristos voskrese! Hristos voskrese! Hristos voskrese! Hristos Voskrese. Vajskitinu Vajskrese.